ime je Dejan Ivanov, ja sam redovni profesor hirurgije. Ja sam Radovan Cvijanović, abdominalni hirurg. Ja sam dr. Goran Stojanović, specijalista pneumofiziolog i bronkolog. Moje ime je Milica Zagoričnik. Ja sam lekar specijalista, anesteziolog. Moje ime je Vladimir Harhej. Ja sam specijalista za ortopedsku hirurgiju i traumatologiju. Ja sam Dejan Dimitrijević, lekar specijalista, anesteziolog. Ja sam Damir Regelja, specijalista sam opšte abdominalne hirurgije. Ja sam Anđela Žegović, specijalista opšte hirurgije i subspecijalista onkolog. Moje ime je Miodrag Vranješ, ja sam ortopedski hirurg i traumatolog.